U studiju nam se pridružuje Damir Šaljić, ekonomista iz Sarajeva. Gospodin Šaljić, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Bez daha smo gledali ovaj timeline svega onoga što se dešavalo zadnjih 10 godina. Stiče se utisak da se krenulo sa mnogo optimizma i na kraju došli smo do ovog petka. Da. Je li imate utisak da ovo čemu su evropski lideri razgovarali danas u Briselu je možda moglo da se iskoristi pre 10 godina? Je li da se priča tada o tom? To bi divna priča bila. Grčka nikad ne bi dobila status u eurozoni, nikad ne bi euro bio uveden. Uvjeti iz Maastrichta koji su postavljeni su se odnosili na prijem datih članica. Oni nikad nisu podrazumijevali strašne sankcije ili tome slično. Sada imamo fiskalnu uniju na nivou 26 članica koji će, nadamo se, obezbijediti takav instrumentarij da se ovakve stvari više ne ponove. I tekako bi dobro došlo to prije 10 godina, međutim, prateći evoluciju Evropske unije, baš je naglasak na evoluciji, na poteškoćama koje se dešavale od 57. Rimskog ugovora pa nadalje, možemo zaključiti da nijedan korak u Evropi nije donesen tako lagano. Ja, možemo da govorimo o ovom ne Britanije danas kao nešto što je dugoročno dobra odluka ili loša odluka, jer svi znamo da je ekonomija Velike Britanije tekako vezana za stari kontinent. Prije svega do danas do 3 sati imali smo znatno negativniji ugovor, jel? Još 3 članice mimo Britanije su bile skeptične, jedna je čak kategorično odbijala. Međutim, kada pričamo o Velikoj Britaniji, već sada imamo analize i evo odgovore na premijerovu odluku koji govori u prilog tome da Britanija sebe tjera sve više u izolaciju. Njeno samopouzdanje ka evropskoj članici je uvijek bilo vrlo jako. Velika Britanija uvijek željela svoju samostalnost, da upravlja svojom monetarnom politikom, iako je onaj minimum davala Evropi. Međutim, dugoročno mislim da neće opstati ovako izolirana Velika Britanija mimo tokova Evropske unije. Damire, ima i nekih indikacija da je zapravo ova odluka i ovo insistiranje Camerona danas zapravo bilo ohrabreno od strane Cityjevaca, to je finansijske četvrti u Londonu, zbog toga što oni već godinama unazad ne žele da Brisel ima bilo kakve utice na to kako obavljaju posao i na koji način obavljaju posao. Ja bih čak to digao na veći nivo i rekao da je ovo sukob anglosaksonske dominacije koja pada u Evropi i jedne nove dominacije koja je franko-germanska. Njemačka i Francuska očigledno zauzimaju sada glavnu ulogu i ostavljaju Veliku Britaniju po strani. Naravno, financijska tržišta i London kao centar u tom smislu želi zadržati tu poziciju. I sigurno je bilo pritisaka sa te strane, međutim, mijenja se geopolitička scena u Evropskoj uniji i tekako u Eurozoni. Upravo zbog toga što ste pomenuli, ako pričamo o promjeni geopolitičke scene, mi smo u istom ovom danu, kada smo govorili o danu D za euro, dočekali i nove članice u evropsku porodicu. A sad, iz perspektive nekog ko to posmatra sa strane, je li to bio samo loš tajming ili naprotiv, oni sada kažu, pogledajte, kod nas je posao kao i obično, mi nastavljamo dalje kao da se ništa nije desilo. Ne možemo reći da je bio loš tajming. Hrvatska je itekako zaslužila da dođe do ove faze i mislim da bi katastrofalno bilo da je to poslije urađeno. Vrlo je lijepo što je Hrvatska ušla, usput čestitke mojim komšijama. Trenutak je itekako idealan. Šalje se signal, Evropska unija nastavlja kao i dalje, širimo se. Čak i ovih 9 članica koje su pristale na ugovor, koje nisu u eurozoni, sada imaju itekako jaku perspektivu i to je služilo kao slanje signala. Eurozona će se širiti, eurozona opstaje. Velika Britanija može ostati po strani, ali ne vjerujem dugo. I u jednoj rečenici na kraju, što znači ova dvosmjerna putanja? Pa pazite, imali smo dvosmjernu putanju i ranije. Sjetimo se Ustava Evropske unije. I tada su poteškoće postojale. To je poteškoća koja će se izmanevrisati politički i ekonomski kroz određeni period i ne vjerujem da će tu dva smjera dugo opstati. Damir Šaljić, samo za naše poslane vesti. Hvala puno. Hvala vam.